Dragi gledaoci, nalazimo se u Poliklinici Miramonti, a ekskluzivno sa nama je dr. Matejić Branislav, vodeći svetski plastični i rekonstruktivni hirurg. Poštovanje. Dobar dan. Recite mi, koji su trendovi u svetu što se tiče plastične hirurgije? Pa trendovi su trendovi u plastičnoj hirurgiji su ti da kod pacijenata muškoga pola se definitivno ističu operacije transplantacije kose, liposukcije i na trećem mestu operacije kapaka, a kod pacijentkinja ženskog pola operacija grudi, i to kao prvo povećavanje grudi, onda kao druga operacija je po broju pacijentkinja koje se operiše je podizanje grudi, redukcija, smanjivanje je na trećem mjestu, to je više zbog geografičnog problema zapada, kod nas bi vjerojatno bila drugačija problematika, pretpostavljam. Na drugom mjestu okvirno dolazi operacija kod ženskog pola na licu, i to facelifting i operacija kapaka. Na trećem mjestu je liposukcija i prati je zatezanje stomaka. To su najčešće stvari koje se rešavaju pomoću plastične hirurgije. Vi nam dolazite iz Düsseldorfa. Vi imate tim stručnjaka koji radi sa vama, pa hoćete li nam nešto reći o tome? Da, vrlo rado. Mi smo tim koji je specijalizovan ne samo za plastično-estetsku hirurgiju, nego i za rekonstruktivnu hirurgiju, za hirurgiju šak. Pošto plastična hirurgija, ako mogu da malo samo predstavim, nije samo estetski deo hirurgije, nego to je samo jedna grana plastične hirurgije. Ona se sastoji iz estetske hirurgije, rekonstruktivne hirurgije, hirurgije šake i hirurgije opekotina. Sve to zajedno čini plastičnu hirurgiju, i mi predstavljamo plastičnu hirurgiju na zapadu, moj tim sa mnom, u celokupnom tom dijapazonu. Tako da najviše se radi estetska hirurgija, rekonstruktivna hirurgija i hirurgija šake kod mene u mojoj bolnici. Ono što je interesantno, radi se i transplantacija kose, to je ovako malo lakše, jedna od lakših operacija. Jeste, to je operacija koja je kod muškog pola jako omiljena. Mi imamo tim koji je samo za transplantaciju kose specijalizovan, i tu smo jako ponosni, mogu da kažem, da nadolaze pacijenti iz čitave Evrope i sa Bliskog istoka, jako puno, u jednom broju od prilike od 50 do 60 intervencija mesečno. Što je interesantno, konačno i ljudi iz naše zemlje i Beograda će imati priliku i da dođu kod vas na pregled ovde u Beogradu, u Poliklinici Miramonti. Da, mi smo u kooperaciji sa Poliklinikom Miramonti, i ideja je ta da naša plastična hirurgija koju smo etablirali na zapadu bude u uskom kontaktu sa Poliklinikom Miramonti u jednoj kooperaciji, da naši pacijenti također mogu da budu pacijenti Poliklinike Miramonti i obrnuto pacijenti Poliklinike Miramonti da budu zavisno od situacije operisani u našim bolnicama na zapadu. Naši gledaoci, odnosno potencijalni vaši klijenti i pacijenti će imati priliku da sa vama i dođu lično u kontakt i da se konsultuju, što je jako važno, znači pre svake intervencije, pogotovo kada je plastična hirurgija u pitanju. Koliko je bitan taj odnos između lekara i pacijenta? Vrlo bitan, to je u suštini ključ svega toga. Prvo, pacijent mora da stekne određeno iskustvo i poverenje u lekara, iskustvo, ko će da ga operiše, koja vrsta operacije je potrebna da bi se pomoglo pacijentkinji ili pacijentu. Jedna određena introdukcija
koji su problemi povezani sa tom operacijom. U jednom razgovoru će da bude ponuđeno svakome pojedinačnom pacijentu jedna informacija definitivno o svemu onome šta može da se desi za vreme te operacije, koje su mogućnosti, koje su minor ili major mogućnost, znači manje ili veće solucije za problem koji je ponuđen, tako da pacijent u prvom razgovoru stekne jedan opšti utisak o svemu onome što je potrebno da zna, onda na miru može da razmisli o svemu što mu je rečeno u jednom drugom razgovoru, onda donese njegovu odluku, postavi sva svoja pitanja i donese njegovu odluku o tome koju vrstu operacije za koju se on odlučio da sprovodi kod nas. To je jedan ovako uvod u celu priču. Eto, dragi gledaoci, mi ćemo se družiti sa doktorom Matejićem i u narednim emisijama. Hvala vam puno. Hvala i vama.